riječi zbog kojih se otvaraju nebeska vrata kako bi Allah pogledao u onoga koji ih je izgovorio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: čovjek neće izgovoriti ove riječi iskreno, iz dna duše, potvrđujući srcem svoje izgovaranje, a da se neće potvarati sva nebeska vrata, da bi uzvišeni Allah pogledao u onoga koji je ove riječi izgovorio. A onaj u kog pogleda uzvišeni Allah, dat će mu ono što traži. To su riječi: La ilaha illallahu wahdehu la šerike leh, lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli še'in qadir. Sunan Nasa'i el Kubra, broj 9856. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kada bi nebesa i zemlja sa svim što je između njih bili gvožđe, a čovjek izgovorio La ilaha illallah, ove riječi probile bi svo to gvožđe sve dok ne bi doprle do uzvišenog Allaha. Musned Ahmed ibn Hanbel, broj 6750. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko u jednom danu 100 puta izgovori La ilaha illallahu wahdehu la šerike leh, lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli še'in qadir, kao da je oslobodio 10 robova, bit će mu upisano 100 dobrih dijela, a izbrisano 100 loših, i niko ne može ništa bolje uraditi izuzev onoga ko to više puta izgovori. Muvetta, broj 488, muttefekun alejhi.